Susret jednom od najvećih hrišćanskih praznika Božić u danu rođenja Isusa Hrista za pravoslavnu crkvu i vernike u subotu počinje Božićni post. Ovo 40-dnevno uzdržavanje od hrane i pića, ali pre svega od ružnih misli i dela, svake godine traje od 28. novembra do 6. januara. U tom periodu život jednog hrišćanina prilagođava se pravilima koja njegovu dušu i telo treba da pripreme za veliki praznik i sjedinjenje sa Gospodom. Prema crkvenim učenjima, Božićni post je ustanovljen radi toga da bismo se pre dana Hristovog rođenja očistili pokajanjem, molitvom i postom, kako bismo čista srca, duše i tela mogli sa strahopoštovanjem da dočekamo Sina Božijeg koji se javio svetu i da bi mu pored običnih darova i žrtvi prineli naše čisto srce i želju da sledimo njegovo učenje. Kako kaže Srpska pravoslavna crkva, život svakog pravoslavnog hrišćanina treba da bude podvižnički, što znači da se barem povremeno treba odreći nekih zadovoljstava. Na taj način čovekovo biće oslobađa se greha i uz Božiju pomoć sjedinjuje se sa Gospodom. Zato post ima veoma važnu ulogu u životu vernika. Hrišćani tokom godine poštuju nekoliko postova. Postoje Božićni, Vaskršnji, Petrovski, Gospojinski, dva krstovdanska i post na dan usekovanja glave Svetog Jovana. Kada su u pitanju pravila ishrane, postoje razlike među postovima. Međutim, za sve je zajedničko da nema razloga postiti u hrani ako se ne posti i duhovno. Tokom 40 dana Božićnog posta sredom i petkom se jede hrana pripremljena na vodi, dok je ponedeljkom, utorkom i četvrtkom dozvoljeno koristiti ulje i vino. Subotom, nedeljom i na praznik Vavedenja Presvete Bogorodice jede se i riba. Najstrožija pravila posta važe tokom posljednje nedelje pred Božić, kada bi vernici trebalo cele nedelje da poste na vodi, a posebno na Badnji dan. U vreme posta potrebno je da više hranimo svoju dušu molitvom i rečju Božijom, negoli svoje telo hranom i telesnim uživanjima. Osnovni cilj posta jeste očišćenje duše i tela od telesnih i duševnih strasti, kao i proslavljanje Boga i njegovih svetih.